Komandant Crnomorske flote, admiral Viktor Sokolov, pojavio se na današnjoj sednici odbora Ministarstva odbrane. Prethodno su razni mediji tvrdili da je Sokolov navodno poginuo od posljedica udara na sedište flote u Sevastopolju. Međutim, komandni kadar odavno nije u zgradi štaba, što dobro znaju i NATO snage Ukrajine, pa nijedan komandant i desetine oficira tu jednostavno nisu mogli da poginu. Radilo se o lažnoj vesti kao što se desilo više puta što se tiče objava koje su bile u prošlosti u vezi ukrajinskih zvaničnika. Na pomenutoj sednici Šojgu je izjavio sledeće. Specijalna vojna operacija trajaće najmanje do 2025. godine. Doslednim sprovođenjem mera i planova aktivnosti do 2025. godine ostvarit ćemo zacrtane ciljeve. Snimak govora ruskog ministra odbrane objavio na društvenim mrežama Anton Geraščenko, savjetnik u ukrajinskom MUP-u.